Požar u Kijevu, snimak nakon udara kamikaza dronova. Glavni zaključci Američkog instituta za proučavanje rata. U toku je 299. dan specijalne ruske vojne operacije. Zvaničnica Pentagona Laura Cooper izjavila je jučer da postoji pojačana hitnost za naprednu odluku ukrajinskih snag. Nakon što je Pentagon saopštio da će Sjedinjene Američke Države povećati broj ukrajinskih vojnika koje obučava svakog mjeseca, ruski ministar odbrane Sergej Šojgu posjetio je linije fronta jučer. Ruska vojska je dobila novu seriju dronova iranske proizvodnje i nastavlja pregovore sa Iranom o nabavci balističkih raketnih sistema. Na liniji Svatovo-Kremen-Naja nastavljaju se pozicione borbe.